Amerika ima plan stvaranja nove Evrope u kojoj vidi i Srbiju. Upravo zbog toga, paralelno sa jačanjem inicijative Tri mora, koja okuplja 12 zemalja i činila bi okosnicu te nove Evrope, Vašington je na velika vrata intenzivirao svoje učešće u rešavanju problema Kosova. Ovu američku strategiju manje više je otkrio Reuters u opširnoj analizi kojom se bavi odnosima u Evropi, a potkrepljuju je i saznanja iz diplomatskih krugova, pre svega od diplomata najjačih zemalja Evropske unije, Nemačka, Francuska, Holandija, koje Reuters naziva državama stare Evrope. Nije prvi put da republikanska administracija SAD-a pokušava da posvađa novu i staru Evropu. Koliko Amerikanci žele da se mešaju u istok Evrope pokazuje i posredovanje između Beograda i Prištine, koje sprovodi američki ambasador u Berlinu Richard Grenell, piše Reuters. Kako navode sagovornici diplomate, u svemu ovome isprepletano je nekoliko različitih interesa: politički, geostrateški, ekonomski. Srbiju Amerikanci uvlače u ovu priču, pre svega zbog važnog geografskog položaja kada se pogleda teritorija koju bi ta nova Evropa obuhvatala, jer je ona negde tačno na sredini tog korpusa. S druge strane, veoma im je važno da u Srbiji što više suzbiju ruski uticaj, a ovo bi bila idealna postavka za tako nešto. Izuzetno važnu ulogu u američkom projektu ima lider Mađarske Viktor Orban. On je stožer Višegradske grupe, čije su 4 članice uz njegovu zemlju, tu su i Poljska, Češka i Slovačka, također deo ove šire grupacije, Inicijative Tri mora. Domaćin poslednjeg sastanka Inicijative Tri mora bila je Slovenija, a sledeći će biti održan u junu u Estoniji. U međuvremenu saradnja uključenih zemalja se proširuje, što izaziva nespokoj u tradicionalno najjačim evropskim centrima. U Berlinu i Parizu je zazvonio alarm, konstatuje Reuters uz napomenu da članice inicijative Tri mora trenutno prave nešto manje od 30% BDP-a Evropske unije, a da je prvom skupu ove organizacije 2015. godine u Poljskoj prisustvovao Donald Trump. Kako ocenjuje Dejan Miletić iz Centra za proučavanje globalizacije, sadašnja američka administracija odlično je procenila da proces novog globalnog objedinjavanja Evrope može da ide u korak sa interesima SAD-a. Nova Evropa, koju bi forsirao Trump, mogla bi da parira kineskom ekonomskom i političkom nadiranju, a u cilju jačanja suverenističkog bloka koji bi se povezao sa američkom svesti o modernizovanju starog kontinenta i traženju novih saveznika, među kojima svakako može da se nađe i Srbija. Trump zna da je potrebno drastično promeniti dosadašnju ideološku matricu koja se vekovima generiše kao dobrobit evroatlantske civilizacije, smatra Miletić.